braćo Bralić. Poznati uzgajivači, imali su u svojoj štali dosta šampiona, dolaze nam iz Nicma. Tako je, sfer i sportski, dajte ruku, pozdravite se, ovo je sport, bolji nek pobjedi, bravo ljudi. Ovo je jedan uzbika i glavni sudac je na svom mjestu, pa da vidimo šta će biti, šta će se desiti, da li Bralići, da li Samardžići. A sve je pripremio Toni Poljak Joker. Znamo da su sada dani velike goste u Alke, u Sinju. Pavel Toni je u svom kraju nešto pripremio. Da možete uživati, gledati i olimpijadu borbe bikova. Nisi Biliću, vidi Ante Bilića, našega moga susjeda tamo. Oni ga medo. On pozdravlja prijatelje svoje iz Benkovca koji su ovdje došli u Tonija na vikijadu. Idemo obostrano, idemo obostrano i Bralići. Samo da vidimo. Da vidimo glavnog suca, šta on kaže, šta će biti, sad čekajmo da Bralića voda neće. Pokušajte, pokušajte Bralić, ali... Sad čekat ćemo malo da vidimo sudac. Tak kaže glavni sudac. Gotovo. Borbu bez borbe pobjedio je Ivica Samardžić sa svojim Zeusom. Više je sreće drugi put, braći Bralić. Pazite, pazite se tamo, pazite se na izlazu.